Rukovodstvo i članovi Srpske napredne stranke Obrenovačkog odbora ovog vikenda su upoznali Obrenovčane sa novim brojem informatora ove stranke u kojem su predstavljena najvažnija ostvarenja u proteklom periodu. Predsjednik omladine opštinskog odbora Boris Bogdanovski osvrnuo se pre svega na rezultate nedavno održanog referenduma o promenama Ustava Srbije. Pre svega želim da čestitam svim građanima Srbije izborni rezultat na referendumu i izabranim ustavnim promenama. Učinili smo jedan veliki korak ka nezavisnom sudstvu. Moram da napomenem da Srbija u prethodnom periodu ide nezaustavljivim tempom. Još jedan od pokazatelja za to je upravo i otvaranje klastera 4 poglavlja pristupnih pregovora Srbije sa Evropskom unijom. U ovom trenutku Srbija ima otvorena 22 poglavlja. Zahvaljujući predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, krajem prošle godine potpisano je 6 novih sporazuma sa zemljama Otvorenog Balkana. Potpisani su sporazumi sa Severnom Makedonijom i Albanijom. Bogdanovski je govorio i o finansijskoj podršci građanima Srbije. Od početka januara mjeseca imamo novo povećanje plata i penzija. Tu se nećemo zaustaviti, već sledimo plan Srbija 2020-2025, gde nam je plan da prosječna plata u Srbiji bude 900 evra. Ono što moram da najavim, a to je najznačajnije za naše najstarije sugrađane, to je nova novčana pomoć od 20.000 dinara, ali i jedinstveno nešto u Srbiji je 100 evra pomoći našim mladim sugrađanima od 16. do 30. godine. Kad je Srpska napredna stranka došla na vlast, zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću, otvoreno je preko 250 novih fabrika. Nezaposlenost u Srbiji je iskorenjena. U Obrenovcu nezaposlenost iznosi svega 4%. Također bila je ovo prilika da se pomenu i najvažniji infrastrukturni projekti. U Obrenovcu smo imali primjer pre dva dana da je puštena voda u Vukićevici. Do kraja 2022. godine svako domaćinstvo u Obrenovcu imaće gradsku vodu. Moram da napomenem da se u Srbiji trenutno gradi i 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Zahvaljujući projektu Zelena Srbija, gradimo 100 km nove kanalizacione mreže kao i fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Imaćemo otvoren novi dijagnostički centar u Obrenovcu koji će biti najsavremeniji u Beogradu i u Srbiji. Posebna pažnja ovoga puta usmerena je na projekat Zeleni Obrenovac, koji će biti realizovan kroz 5 važnih faza. Jedan od planova je otvaranje dve fabrike za odsumporavanje, jedna na tentu A i jedna na tentu B. Smanjenje individualnih ložišta kroz gradnju treće magistrale, kao i povezivanje domaćinstava na gasovod. Gradnja gradske železnice, kao i gradnja novih biciklističkih staza, pozelenjavanje, ali isto tako i industrijska zona u Obrenovcu, gradnja novih separatora za prečišćavanje i individualnih ložišta, i najznačajniji plan je projekat Zelene Srbije. Zato pozivam građane da nas podrže 3. aprila kako bi nastavili nezaustavljivim putem da gradimo našu Srbiju. Obrenovčani su mogli i u ličnom razgovoru sa predstavnicima stranke da se upoznaju o budućim planovima rada opštinskog odbora Srpske napredne stranke.